Projekat Blue Land je projekat koji se finansira iz IPA Interreg prekograničnog programa saradnje između Albanije, Italije I Crne Gore. Ovo je veoma značajan projekat za nas jer po prvi put mi imamo takav pristup upravljanju određenim područjem. Kao jedno značajno područje u Crnoj Gori mi smo odabrali veliku plažu I reku Bojanu koja je jedan značajan resurs, velike prirodne vrednosti, velikog prirodnog potencijala, međutim koji pri tome pod velikim pritiskom čovekovih uticaja, pod velikim antropogenim pritiskom. Dakle, tu imamo veliki pritisak turizma, svake godine, kao što znate, to je veoma značajno turističko područje I hiljade I hiljade turista se slije u to područje. Zatim pod velikim pritiskom I ribarstva, pod velikim pritiskom I izgradnje tog područja, pri čemu se narušavaju neke prirodne vrednosti. I naša želja I ideja jeste da očuvamo biodiverzitet tog područja, kako obalnog, tako I morskog, dakle I podmorja tog dela, ali I pri tome da unapredimo razvoj tog područja, da na nekim prirodnim vrednostima se bazira dalji razvoj područja. Institut za biologiju mora je organizaciona jedinica Univerziteta Crne Gore I izuzetno nam je čast I zadovoljstvo da smo partneri u ovom projektu Blue Land koji se realizuje u Crnoj Gori u saradnji sa Albanijom I Italijom. Kao što je koleginica Pešić napomenula, radi se o području velike plaže Ucinske I ušća rijeke Bojane, po meni izuzetno vrijednog resursa ne samo naše države I Balkane, nego čak I Evrope. Ono što je značajno jeste da smo u okviru projekta prepoznali na početku ekosistemske servise tog područja. Dakle, ono sve što je značajno, što nama priroda daje, da mi pri tome možemo da iskoristimo I od čega imamo neku dobit. Kao najznačajnije te ekosistemske servise prepoznali smo ribarstvo, zatim tu su prepoznate I dine koji je jedan značajan deo ekosistema koji ima veliku zaštitnu ulogu samog zaleđa plaže I na kraju smo radili I na unapređenju tih ekosistemskih servisa. Do sad smo imali dobru saradnju sa institutom I ministarstvom. Nadamo se da će od sad to biti I bolje ako... Jer zadnjih 5-6 godina je sve išlo na bolje, što bi se reklo. Značaj velike plaže za nas ribare, većina ucinskih ribara lovi na tom području. Smatram da je ovaj projekat kroz svoju realizaciju I trajanje dao najbolje moguće predloge I rešenje kako na najbolji način ovo područje iskoristiti za buduće generacije. Trenutno je u fazi izrada, odnosno restauracija određenih dina na velikoj plaži, čiji je cilj da se one zaštite, obnove I da ostanu I za buduće generacije. Područje nad kojim se sprovodi ovaj projekat obuhvata desni krak rijeke Bojane, I veliku plažu sa zaleđem do puta. Htjela bih da kažem da je to jedno izuzetno izazovno područje kada je u pitanju ekologije I zaštita I održivo upravljanje, te je ovaj projekat značajno uticao na dalje aktivnosti koje će se I u budućnosti sprovoditi. Ministarstvo poljoprivrede je dalo svoju kontribuciju u realizaciji svih projektnih aktivnosti, međutim poseban fokus koji je imalo ovo ministarstvo jeste na regulatornoj osnovi, odnosno na iznalaženju načina da se ovo područje uvrsti u zakonodavni okvir Crne Gore. Ministarstvo poljoprivrede je raspisalo javni poziv za ideje za zaštitu ekosistemskih servisa I u skladu sa svim kriterijima koji je poziv nosio, ideje javnog preduzeća Morsko dobro je odabrana kao najbolja I mi smo dobili ideju zaštite ekosistemskog servisa Dine na velikoj plaži Ucinj. Započeti su radovi na ograđivanju Dine I zaštitu Dine. Mi do kraja projekta očekujemo da će to sve biti završeno I jako smo radosni zbog toga što imamo priliku da nastavimo aktivnosti javnog preduzeća Morsko dobro I da zaštitimo Dinu I na taj način podignemo svijesti lokalnog stanovništva I svih zainteresovanih strana I turista o značaju održivog korišćenja I zaštite ovog važnog ekosistemskog servisa. Postoje posebne vrste biljaka koje žive na njime, jako su specifične, zovu se halofite I jako je važno da se one zaštite. Čuvaju zaleđe, čuvaju obalu.
Realizacija Blue Land projekta započela je u aprilu 2018. godine I po planu trebalo je da se završi u aprilu 2020. Međutim, zbog situacije sa pandemijom I koronavirusom, projekat je produžen do aprila 2021. godine, odnosno završava se ovih dana. Značajan doprinos ovog projekta jeste I plan upravljanja za to područje, koji za cilj ima da što više uključi lokalnu zajednicu u donošenje odluka u vođenju samim tim područjem. Dakle, da se uključe sve zainteresovane strane, ljudi koji tu žive, ljudi koji tu rade, ribari, vlasnici restorana, da što više budu uključeni u proces donošenja odluka. To je takozvani pristup bottom-up, odnosno od dna ka vrhu.